الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وصفيه من خلقه وخليله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه إلى يوم الدين. قال الله جل ثناؤه في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. O vjernici, bojte se Allah istinskom bogobojaznošću i nemojte nipošto umrijeti osim kao muslimani. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. O ljudi, bojte se gospodara svoga koji vas je stvorio od jedne osobe, a potom od nje i njenu drugu, odnosno suprugu stvorio, a zatim od nje dvoje mnoge muškarce i žene rasjeo. Bojte se Allaha čim imenom molite i dozivate jedni druge i čuvajte i održavajte rodbinske veze, jer doista uzvišeni Allah vama prije. Ja, ejuhalladina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Ovi koji vjerujete, bojte se Allaha i govorite samo i isključivo istinu. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Pa će vas uzvišeni Allah za vaša dobra djela nagraditi, a i grijehe vam vaše oprostiti. A onaj ko se Allah i poslaniku njemu bude pokorio i bude počinio, ostvarit će ono što želi. Fa inna asdaqa al-hadithi kitabu Allahi ta'ala wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli thumma amma ba'd. Svaka zahvala zaista i doista i na početku ne pripada jedino i isključivo Allahu subhanahu wa ta'ala, gospodaru nebesa i zemlje. Salavat i salam, meni spasnika i poslije Božje poslanika miljenika Muhammeda sina Abdullahovog, salavatullahi wa salamu alaihi. Salavat i salam, meni spasnika na njegovu plemenu porodicu, ahli bejt, zatim na njegove časne ashabe, prijatelje, drugove i pomagače, potom na njegove tabijine, sedmenike i nasljednike i na koncu. Salavat i salam, meni spasnika i na sve generacije vjernika koje njih nastavi pratiti i u stopu slijediti u činjenju i naređivanju dobra i odvraćanju od zla do sudnjega dana. Amin. Poštovana braćo, cijeni vjernici, Allahovi robovi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Danas ćemo nešto kazati na temu šuplja kesa. Kada pogledate ljude, imate nekoliko kategorija ljudi i šeitan je najlakše sa onima koji nisu pokorni, koji ne čuju Allahove ajete i ne čuju hadisa Allahovog poslanika. I njih šeitan veoma brzo savlada i sa njima nema nikakvih problema, jel, to je jasna stvar. Međutim, ljudi koji posjećuju džamije, koji poste mjesec Ramazan i druge dobrovoljne postove i tako dalje, ljudi koji uče Kur'an, ljudi koji se odazivaju raznim akcijama i tako dalje, koji daju sadaku, zekijat, udjeljuju hadž, obavljaju, na umru idu, su izloženi jednom velikom opasnosti, a to je da izgube sve to. Zato je tema današnje hutbe šuplja kesa. Odnosno, da li je šuplja kesa jedina koju će svako od nas da ponese sa sobom kad krene tamo, pod navodnim znacima. Imam harema Mekke, dr. šejh Suud Ash-Shuraim je prije nekoliko godina održao hutbu u mekanskom haremu na ovu temu. Ja ću iskoristiti samo jedan uvodni dio te hutbe koja je uvijek aktuelna kada su u pitanju ljudi, vjernici, koji na svakodnevnom nivou vode računa kako o dunjalučkom, da ne bacaju novac gdje ne treba, da ne jedu ono što ne treba, da ne kupuju ono što im ne treba, isto tako vode računa, jeli, da ne rade dobra djela koja će izgubiti. U fudbalskom žargonu ima jedan termin sličan ovome, a to je autogol. Svi vi znate šta je autogol, samo bi bila razlika što ovaj autogol uvjeri je namjerno postignut, a autogol u fudbalu uglavnom bude nenamjeran. Imam harema Mekke kaže na početku hutbe, cijene su visoke, a žene golokrake. Džamije prazne, a Allahovi propisi se ne poštuju. Lopovu se ukazuje svaka pažnja, a muđahid je lancima vezan. Zinaluk je halal, a brak gotovo nemoguće.
žene su zavladale ljudima, a muslimanske zemlje okupirane. Siromasi su na kiši bez ikakva zaslona, od velikih preznaka sudnjeg dana ostalo je samo malo. Zato pokajanje i čuvajte se šuplje kese. Uzimaš abdest po propisu, ali nasipaš vodu šuplja kesa. Udjeliš sadaku siromahu, a zatim ga ponižavaš i vrijeđaš, to jeste komentarišeš, šuplja kesa. Obavljaš namaz, postiš, daješ zekat, ali ne paziš rodbinu, opet šuplja kesa. Postiš, istrpiš se od gladi i žeđi, ali grdiš, psuješ i proklinješ, opet šuplja kesa. Ugostiš gosta i lijepo ga počastiš, ali kada on izađe, o njemu loše govoriš, opet šuplja kesa. Zato je savjet, nemojte sakupljati svoje sevape u šuplje kese. Preneseno na našu bližu realnost, nije u stanju otići na hadž, kako kažu, previsoke cijene, a onda vidite istog čovjeka da može otputovati bilo gdje samo da bi promijenio ambijent i malo se odmorio. Po 2, nije u stanju kupiti kurban, a kupi iPhone ili Samsung da bi bio u trendu. 3, nije u stanju proučiti 10 ajeta Kur'ana dnevno, a pročita 100 poruka na Facebooku dnevno. Nije u stanju platiti članarinu islamskoj zajednici, nekoliko KM-ova mjesečno, a plaća kutiju cigara svaki dan. Bitno je jesti desnom rukom i ispred sebe, ali je bitnije da ne jedeš haram. Bitno je leći u postelju pod abdestom i na desnu stranu, ali je bitnije od toga leći čista srca, bez zavisti, ljubomore i sličnoga prema bilo kome. Bitno je osmijehnuti se čovjeku kada ga vidimo, pozdraviti ga, ali bitnije od toga ne ogovarati tog čovjeka kada nas on ne vidi. Bitno je udijeliti sadaku, ali je bitnije ne prigovoriti, ne prokomentarisati da si je dao. Bitno je doći na džumu, ali je bitnije to uraditi kako treba. Kad je u pitanju džuma, svi znate da je to sedmični kongres vjernika, muslimana, od glagola džemea okupiti se. Ako zarovite u knjige Hanefijskog fika, naći ćete da se džuma klanja u velikom gradu samo na jednom mjestu. Tek kad se jedna džamija napuni, otvara se druga džamija. Kad se napuni druga džamija, tek onda se otvara treća i tako nedogled. I ako malo bolje zarovite, vidjet ćete tamo stoji da mještanin sela ne treba klanjati džumu. Da ne bi bilo saf ljudi u jednoj džamiji, pa saf ljudi u drugoj džamiji. Ne. Pojenta od džume je, dakle, to je sedmični kongres muslimana. Kad se dolazi na ovaj sedmični kongres muslimana na džumu, ima jako mnogo propisa, pravila, koje mi uglavnom 99% kršimo. Naše efendije, imami, hatibi, hođe, kako god rećete, koliko ja pamtim 20 godina unazad, vazda uvijek jedno te isto upozoravaju. Želim danas samo podijeliti nekoliko hadisa na ovu temu, da ne bi ispalo da svakog petka sakupljamo šuplju kesu i uzalud ovdje dolazimo, a i općenito uzalud da radimo dobra djela. U jednom hadisu Sehra ibn Muada, ibn Enesa, al-Džuheni se prenosi on od svoga oca, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men tahatta riqab an-nas yawm al-jum'ati ittakhadha jisran ila jahannam." Kaže, ko petkom bude koračao preko ljudi, dođe zadnji i hoće u prvi saf, je tako? Kaže, time je sebi sagradio most za džehennem. Ko bude koračao preko ljudi, preko vratova ljudi, kaže, sagradio time sebi most za džehennem. Hadis zabilježio Tirmizi u svome sunenu. Ovaj hadis se odnosi, kao što kažu komentatori naših hadijskih zbirki, na one ljude koji petkom malo kasnije dođu, a hoće da klanjaju u prvome safu, pa koračaju preko ljudi da bi tamo stigli. Međutim, islamsko je pravilo da kada se uđe u džamiju, da prvo se sjeda u prvi saf odmah ispred mihraba, sa desne i lijeve strane i tako dalje, popunjava se saf po saf. U prilog tome su i riječi Ka'ba el-Ahbara koji je rekao od njega prenio el-Iraqi, kaže, draže mi je da propustim džumu nego da koračam preko ljudi. Subhanallah. Draže mi je da propustim džumu nego da koračam preko ljudi. Sa'id ibn Musayyib kaže, više bih volio klanjati džumu na kamenjaru nego koračati preko ljudi.
Također, od poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kontekstu džihada se spominje jedna veoma interesantna predaja u kojoj stoji da je poslanik alejhi ve sellem rekao neće dobiti nikakvu nagradu za džihad onaj gazija, onaj borac na Allahovom putu koji razapne šator tako da smeta drugim ljudima. Ani onaj gazija koji ljude ometa u kretanju putevima. Mi pogotovo tamo imamo velike probleme sa pogrešnim parkiranjem ili parkiranjem u tuđe posjede ili zakrčavanje puteva i tako dalje i tako dalje. Kakvu nagradu očekuju oni koji dođu na džumu u autima, parkiraju ih evo u gradu, bilo gdje otiđite, na mjesto gdje je zabranjeno i time svijetu onemogućuje prolazak, jer u šerijatu apsolutno nemaju pravo da zakreće ulice i puteve. Kad vidite, ima tu još veoma mnogo hadisa, ja sam 3 godine posvetio greškama na petku na džumi, možete naći na YouTube-u, ali kad vidite ove hadise, postavlja se samo jedno obično pitanje. Ako je ovako za one koji dolaze na džumu, šta te kazati za one koji ne dolaze na džumu? Čemu se nadaju oni koji ne idu na džumu? Ako je ovo ovako rigorozno, a jeste, za one koji dolaze, i to redovno dolaze, bilježi Ebu Ja'la Musnedu, od Ibn Abbasa radijallahu ta'ala anhuma, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, koji zostavi 3 džume uzastopno, on je islam bacio za leđa. Koji zostavi 3 džume uzastopno, on je islam bacio sebi za leđa. U drugim predajama stoji da će mu Allah zapečatiti srce njegovo. Koji zostavi 3 džume, Allah će mu zapečatiti srce. I onda srce ne vidi, ne čuje, ti mu govoriš istinu, ali ne vidi, ne registruje. Interesantna predaja u kontekstu džume, kaže poslanik alejhi selam, ko bez šerijetski opravdanog razloga, dakle bolest, putovanje i tako dalje, tako propusti džumu, kaže neka na ime sadake podijeli 1 dinar, ako nema 1 dinar, onda pola dinara. Dakle, ne može se desiti da vjernik, čak i kad iz opravdanog razloga izostavi džumu, ne može se desiti da ne osjeća u prsima nešto. Vjernik koji je navikao na namaz, kad se ističe kraj namazskog vremena, on još nije klanio, njega fata šta? Srkanje. Fata ga srkanje i to je dobar znak. Međutim, onaj ko ne drži do namaza, on nema tog osjećaja. Ljudi dođu na džumu, pričaju, listaju društvene mreže i tako dalje, sakupljajući sevape u šuplju kesu. Kaže poslanik alejhi selam, ako kažeš svome prijatelju na džumi, dok imam drži hutbu, ako mu kažeš šuti, kaže rekao si nešto nepristojno i već si pogriješio. U drugome hadisu stoji da je poslanik alejhi selam rekao, ko nekome za vrijeme džume kaže šuti, kaže progovorio je, a ko progovori taj nema džume. Ako progovori, taj nema džume. U trećoj predaji kaže, ko bude dodirivao kamenčiće, jer oni nisu imali tepihe udobne, nisu imali klime i tako dalje, to je bilo, to je se klanjalo po pustinjama, bile su one hasure i tako dalje, ali bilo je tu prašine kamenja, pa kaže poslanik u onome hadisu, kaže, ko bude dodirivao kamenčiće, pogriješio je i čini ružno djelo. U još jednoj predaji Ibn Abbasa stoji gdje poslanik alejhi selam rekao, ko progovori petkom dok imam drži hutbu, on je kao magarac koji nosi tovare, a onaj ko mu rekne da šuti, taj nema džume. I tako dalje, mnoge su predaje koje govore na ovu temu. Ovu temu, kao i bilo koju drugu temu, možemo prenijeti na kompletnu našu svakodnevnicu. Klanjaš, postiš, zekijat daješ, sadaku udjeljuješ, ali gibetiš, prenosiš tuđe riječi, baviš se ljudima, razmišljaš što neko ima, a što nema, a zašto to baš ima, i tako dalje, i tako dalje. Samo da znate, to su dobra djela koja su sigurna. Čovjek kada radi dobro djelo, ima dosta prilika da ih izgubi. Možda nije bio iskren, možda je bio licemjeran, možda je radio radi nekog drugog, možda je radio radi slave, i tako dalje, znači može da izgubi to djelo. Međutim, kada ogovoriš insana, ili potvoriš, ili mu preneseš riječi, i tako dalje, tvoja djela su za njega sigurna. On ih ne može pokvariti jer ih nije ni uradio, ti ih ne možeš pokvariti, si ih izgubio. I onda ispada, braćo, da dolazimo na džumu zbog drugih ljudi, da bi im dali sevape,
ispada da klanjamo 5 namaza godinama zbog drugih ljudi, što je jedan islamski učenjak kazao, klanjamo i postimo za drugi. Kažu kako za drugi? Pa zato što kada uzmeš hak insana i ne tražiš halala i on ti to ne halali i odete kod Allaha na sudnji dan, shodno težini tih grijeha i shodno broju osoba pred kojima si ti uzeo tuđi hak, tuđu čast, onda krenu da se obasipaju tvoja dobra djela. I čovjek klanja 10 godina, 50 godina, 30 godina, daje sadaku, polomio se da dadne sadaku. Polomio se radeći u željezari, u rudniku i ne znam ti nija gdje, i onda sve to sadake što si dao ode osobi XY samo zato što si uzeo tu osobu u usta. Samo zato. I ispada da si cijeli život rintu, radio, znojio se, odvajao od vlastitih usta i od djece vlastite, da bi na kraju to otišlo šta? Otišlo drugom, a da ti od toga nemaš ništa. Kada u pitanju džuma i petak, završit ćemo sa jednom hadijskom predajom, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kada nastupi petak, mi imamo običaj kad se ulazi u džamiju, svi sjede dole blizu vrata, a gore prvi saf, a drugi prazan, pogledajte. Kaže poslanik alejhi ve sellem, kada nastupi petak, pa onaj ko sjedne tako da može slušati i gledati imama i pritom je šuti, kaže ima 2 nagrade. Onaj ko sjedne na mjesto odakle ne može čuti imama, a bude šutio, ima 1 nagradu. Onaj ko sjedne na mjesto odakle može slušati i gledati imama, a bude govorio, ima 2. Onaj ko na džumi svome drugu, koji do njega kaže šuti, učinio je ružno djelo, a onaj ko učini ružno djelo nema od svoje džume ništa. Dakle, džumi prisustvuju 3 vrste ljudi. Čovjek koji joj prisustvuje i pogriješi, te zbog toga neće imati potpunu nagradu. Čovjek koji joj prisustvuje i moli Allaha, traži, spada u ljude koji moli uzvišnog Allaha. On ako hoće dat će mu, a ako hoće odbit će mu ono što je tražio. I čovjek koji joj prisustvuje i šuti, kaže i nije koračao preko ljudi, niti je koga uznemirio, njemu će džuma biti prisut za mlade grijehe koje počini do sljedeće džume i 3 dana više, jer je uzvišeni Allah rekao men džane bil hasaneti falahu ašru amthaliha, ako uradi jedno dobro djelo, bit će 10-struko nagrađen. Dakle, braćo, nemojmo biti od onih koji će biti bankroti na sudnjem danu. Ako ste išta naučili u svome životu, dakle, nemojte olako da gubite ono zbog čega se trudite. Dakle, obraćam se onima koji klanjaju, koji poste, koji Kur'an uče. Poslanik sad nije džaba kazao, ko mi bude garantovao ovo i ovo dole, kaže ja mu garantujem džennet. Zašto? Najlakši način da čovjek izgubi dobra djela ili sva dobra djela ili većinu dobrih djela i tako dalje, jeste preko jezika, samo zato što je trend, što je običaj, što je adet, da se jedni bavimo drugima. Da mi razmišljamo o drugima, a što mu je ovako, a što će mu fasada, a gdje mu je otišao sin, a što mu je ovo, a što nije uradio ono, a što on ovako, a vidi ga šta piše po Facebooku, i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Tumačenje tuđih postupaka, tumačenje nijeta, pa to samo dragi Allah zna. Ali mi sebi, Boga mi sebi dozvoljavamo mnogo toga i onda ono zbog čega dolazimo u džamiju, ono zbog čega smo djecu slali u mekteb i sami išli u mekteb, onda šta? U fudbalskom žargonu vodiš na poluvremenu 3-0 i dođe drugo poluvrijeme i ti sam sebi nadi da daš 4 autogola. Sam sebi zabiješ 4, 5 ili više autogolova. Šta bi rekao fudbalski trener? Rekao bi da si budala, da nisi normalan. Sad zamislite, uvjeri čovjek gibeti čovjeka i zna da je gibet i on ga i dalje gibeti. Pazite. Zna, nije da ne zna, zna. Ali šeitan je prevario i u datom momentu on šta uživa. I za kraj, nijedan od tih grijeha, gibet, prenošenje tuđe riječi, potvora, neće nastupiti i nije nastupio, a da prethodno čovjek nije počinio jedan drugi grijeh. A to je da se uzoholio i da misli da je bolji od ovoga. Kad pomisliš da si bolji od nekoga, onda o njemu šta pričaš? Baviš se s njim. Baviš se s njim. Molim Gospodara svjetova da nas uputi na pravi put, da nas sačuva na pravom putu i da ne dozvoli da skrenemo sa pravog puta nakon jasne upute. Amin, Allahu Amin. Barik Allahu li wa lakum fil Qur'ani wa azim wa nafa'ani lahu wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. واذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.